Građani od danas prvu dozu vakcine protiv COVID-19 primaju u fiskulturnoj sali Tehničke škole Pirot. Vakcinišu se stariji od 65 godina. Primila sam vakcinu, računam da je to zaštita i tako u godinama ljudi moraju da prihvataju sve. Šta mislite o organizaciji vakcinacije ovde? Pa meni se sviđa, šta sad sa ljudima je teško raditi, ali uglavnom ide sve kako treba valjda. Zadovoljna sam, u 9 sati sam pozvana, odmah su me pozvali, sve je u redu, bila sam kod lekara, malo imam pritisak velik, dali su mi lek. Da se čekam. Ja mislim da treba svako da primi vakcinu, pogotovo mi ljudi koji smo preko 70 godina i kronični sam bolesnik i šećer i pritisak i sve, ali sad se dobro osjećam. Na novom vakcinalnom mestu u Pirotu angažovano je 6 lekara i 15 medicinskih sestara iz opšte bolnice Pirot. Ekipe su uhodane, tako da mislim da će sve proteći u najboljem redu. Za danas je zaplanirano da se vakciniše oko 350 ljudi. Vakcinacija se vrši kineskom vakcinom na osnovu spiskova ljudi koji su se prijavili preko portala e-uprave. Ispoštovali smo sve preporuke u skladu sa stručno-metodološkim uputstvom o načinu imunizacije i organizacije imunizacije. Građani na vakcinaciju dolaze u zakazanom terminu. Spiskovi se formiraju na osnovu prijava na portalu e-uprava, a o terminu i mestu građane obaveštavaju volonteri gradskog kol centra. Posle merenja telesne temperature i popunjavanja saglasnosti za vakcinaciju, lekarskim pregledom utvrđuje se da li postoje kontraindikacije za primanje kineske Sinopharm vakcine. Kontraindikacije za prijem, odnosno primjenu kineske vakcine su akutno febrilno stanje sa temperaturom preko 37, bilo kakva akutna infektivna i neinfektivna bolest, pogoršanje hronične bolesti ili u anamnezi teška alergijska reakcija ili reakcija na bilo koju komponentu vakcine. Naravno, ne vakcinišemo trudnice i dojilje. Lekarske ekipe na punktovima za vakcinaciju u tehničkoj školi rade od 8 do 15 sati. Punktovi na zatvorenom bazenu namenjeni su za imunizaciju drugom dozom vakcine. Tamo radi 12 ekipa Doma zdravlja Pirot u dve smene od 8 do 18 sati. Na građane se apeluje da poštuju zakazane termine kako se ne bi stvarale gužve.